U Sarajevu u poslijepodnevnim satima požar izbio je u skladištu firme Ećo Company u Pijačnoj ulici. Ubrzo se proširio na obližnje 4 kuće. Povrijeđenih nema. Gust crni dim nadvio se nad ovim dijelom grada i uz vatrogasne sirene uznemirio mještane, ali i okolno stanovništvo. Uzrok požara još se ne zna. Upravo saznajemo da je pred početak dnevnika vatra ugašena. Požar je bio vrlo veliki, bila gužva u saobraćaju, tako da smo tek sad uspjeli onaj požar lokalizovati, to znači neko sat vremena i koliko 20 minuta. Mi smo svi obučeni, samo mi pomijem da je učestvovalo DVD El Paši Most, DVD Liđa, DVD Bjelave, DVD Vratnik, od toga su iskusni. Bilo je par trovanja dimom ovih stanovnika koji su gasili šlaufom, ali to je vrlo neznatno. Na preliminarnim izjavama vatrogasa sa 4 do 5 stambenih objekata, znači privatnih stambenih kuća u blizini, prema prvim informacijama povrijeđenih osoba nema, s tim da vas molim da je, znači, još uvijek prerano govoriti o bilo čemu. Policija je osigurala lice mjesta i mi ćemo ostati do kraja ovdje i možemo razgovarati, znači, tek kad budemo imali pouzdanije podatke.